Uvažene dame i gospodo, poštovani gosti, dobrodošli na obilježavanje Međunarodnog dana Bijelog štapa. Savez Slijepih Republike Srpske u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, Zavodom za slijepo i slabovidne budućnosti iz Dervente i Specijalne biblioteke za slijepo i slabovidne lica Republike Srpske organizovali su ovaj kulturno-obrazovni program. Uvažene dame i gospodo, gospodine ministre, čast mi i zadovoljstvo da vas pozdravim i da vam se zahvalim što ste evo danas ovaj sat vremena izdvojili da zajednički posvetimo slijepim slabovidnim licima, a povodom Međunarodnog dana Bijelog štapa, to je Svjetskog dana slijepih. Danas, inače ovih dana, u svijetu se obilježavao i 13. oktobar, odnosno svake godine drugi četvrtak u mjesecu oktobru je Svjetski dan vida. Vrlo značajan dan, s obzirom da u svijetu, danas prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, postoji 286 miliona lica koji su evidentirani kao lica koji imaju probleme sa vidom. Od toga je evidentirano 39 miliona potpuno slijepih lica, a želim da skrenem vašu pažnju da negde 19 miliona je slijepe i slabovidne djece. Dokazano je da dobrom prevencijom može se sprečiti i prevenirati 80% slučaja. Ukoliko se na tom planu ne radi dovoljno, očekuje se da ćemo do 2020. godine, znači da nekakvih decenija, imati povećan broj ove populacije i bit će slijepih ljudi 76 miliona. To je znači jedan veliki problem u svijetu, a mi u Republici Srpskoj danas brojimo negdje oko 2000 slijepih slabovidnih lica u Bosni i Hercegovini oko 5 miliona. Evo, koristim priliku da vas pozdravim u svoje lično ime, u ime Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite i svojih saradnika s kojima mnogi od vas sarađujete već evo veći broj godina. Ja sam danas u susretovom skupu koji je zajedno organizovan u saradnji podršku Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite i izrazio želju da i primim delegaciju naših predstavnika gdje su jednu predsjedna koju se razgovarali o svim ovim aktualnim pitanjima koja su veoma bitna za vašu organizaciju ili vaše organizacije, kako bi unaprijedili društveni položaj lica sa invaliditetom, a danas evo sa posebnim fokusom i sa posebnim osvrtom na slijepa i slabovidna lica. Naša želja je bila da, pored dobre saradnje koju imamo s vama, da govorimo nekim detaljima koje se više odnose ne samo na Zakon o socijalnoj zaštiti koji je s naše strane prošao fazu prihvatanja Vladi Republike Srpske i upućen skupštinsku proceduru. Ne samo da govorimo o tom segmentu, već da govorimo posebno i o unapređenju društvenog položaja slijepih lica. U smislu i kategorizacije predviđenog zakonom gdje smo konstatovali i razgovarali malo o predloženim varijantama, odnosno mogućnostima gdje smo mi ovdje predložili u zakonu dvije kategorije, ali potpuno svjesni da ćemo u narednom periodu tu kategorizaciju morati razgovarati shodno dobrim praksama i dobrim principima koje imaju zemlje prije svega Europskog regiona i koji su, kao što Austrija, već odavno pristupili takvom konceptu gdje imaju kategorizaciju, odnosno broj kategorija do 7, čime se može napraviti daleko pravednija i humanija, da kažem, raspodjela i odnos prema osobama koje imaju određene vrste invalidnosti. Danas većina stvari može se uradi iz komfornosti doma, kuće. Za invalide to je čak i bitnije nego za obične korisnike, jer to vjerujem imaju problema sa kriterijem bez duže pomoći. Što znači, svi korisnici moraju biti u mogućnosti da pristupe svi djelovno web sajta. Ovo našu web pristupačnosti mi smo fokus dali na vizualni invaliditet.
ali nepristupačnost je u suštini za sve vrste invaliditeta. Thank you.